A je mi ste podno sne? Nekaj mu iznesem. A ja mislim da ga sam usmeren, da provedem, da to grešim. Ima jedna kako planih. Ako imam mesto, da ga usnijem I per. Da je. Ima. Ili obrn. Zumno lekši. Ne, baki da slagali ti na meš. Добро, ja ne sam skupio mutru ke depal. Da be. Колко фан да гледала си? Не, къде? Колко фан да гледала си? Ljubio, a će li manj?